U 10. epizodi Vesti malih igrača ćete gledati. Video zapis sa upravo završenog kampa beogradskog TK Drill na Tari. Pregled nedelje, domaći turnir. Video zapis sa nedavno završenog kampa beogradskog TK Fair Play na Tari. Pregled nedelje, međunarodni turnir. U rubrici Mali zbun ove nedelje, Anja Petković. Zoran Ludoški i Anđela Lazarević su pobednici Šekijevog memorijala do 14 godina u TK Vojvodina u Novom Sadu. Drugo mesto su osvojili Luka Rupnjak i Dunja Marić. Novak Ivanović je pobednik OPO Beograda do 12 godina u TK Privilege, a drugi je Marko Nešić. Milica Zagorac je pobednica OPO Beograda do 12 godina u TK Top 10, dok je druga Petra Konjikušić. Aleksa Mirković i Lana Vircu pobednici OPO Palića do 10 godina u TK Palić 1878. Mihajlo Savić je pobednik OPO Beograda do 16 godina u OTK Beograd, drugi je Luka Kurtović. Pavle Stojiljković i Teodora Vlajić su pobednici OPO Beograda narandžastog nivoa u TK Viktorija. Ženska reprezentacija Srbije do 14 godina osvojila 8. mesto na finalnom turniru European Summer Cups u Italiji. Petar Teodorović je pobednik ETA U16 turnira 3. kategorije Sport Palace Cup u Sofiji. Tijana Sretenović je finalistkinja ETA U14 turnira TBA 3. kategorije na Malti. Marko Maksimović i Sergej Topić su finalisti dubla na ETA U12 turniru Krka Otočec Open. Federer. Vanila. Serena. Zverev. Giros. Pet, dva, tri.